Pozdrav svim trkačima. Moj kandidat za ovogodišnji Catcher Car u Zadru je Renault Captur. Gradski terenac kojeg obožavaju oni koji vode dinamičan i aktivan život. Zašto? Pa njegov svjetlosni potpis u obliku slova C privući će vašu pozornost dok vas prati, a njegova prostrana unutrašnjost sadrži apsolutno sve što vam je potrebno da biste se osjećali ugodno. To uključuje i kameru za vožnju unatrag i sustav za prepoznavanje mrtvog kuta koji će vam omogućiti da poprati sve što se događa oko njega. Znači ima sve što je potrebno najboljem SUV-u za utrku u Zadru. Pridruži se ekipi Passion for Life na utrci Wings for Life World Run i postani dio najstrastvenije ekipe.